Cilj saradnje je prema namerama osnivača bio da se razvije i proširi saradnje između lokalnih samouprava iz pograničnih područja Mađarske, Srbije i Rumunije na planu privrede, obrazovanja, kulture, nauke i sporta, te da podrži uključenje regiona u proces evropske integracije. Članice Euroregije Dunav, Kriš, Moriš, Tisa danas su županije Arad, Timiš i Karaš-Severin iz Rumunije, Čongrad i Bač-Kiškun iz Mađarske i autonomna pokrajina Vojvodina iz Srbije. Euroregion Dunav, Kriš, Moriš, Tisa ispunio svoju misiju, svoju ulogu, jer smo kroz čitav niz projekata uspeli pre svega da se bolje upoznamo, da podstaknemo jedni druge na dodatne vidove saradnje i da kroz čitav niz projekata najkonkretniji mogući način tu saradnju i utemeljimo. On je dodao da opravdanost ideje o prekograničnoj saradnji i povezivanju u okviru Euroregije upečatljivo potvrđuje preko 30 zajedničkih projekata koje su umeđu vremenu realizovani. To su, kako je Mirović naveo, i projekti koji tek predstoje, kao što je železnički put Snova, u okviru kojeg će biti revitalizowana železnička pruga Segedin-Subotica-Bač-Almaš-Baja ili višebojna saradnja koja podrazumeva izgradnju regionalnih turističko-kulturnih centara u Morahalomu i na Paliću. U narednom periodu pokušat ćemo, i to će biti i deo uloge Vojvodine u ovom procesu, da saradnju usmerimo na još značajnije i, rekao bih, konkretnije oblasti. Potpredsednica Generalne skupštine Županije Čongrad, Ana Mađar, naglasila je da su se za dve decenije saradnje promenile mnoge okolnosti, da su Mađarska i Rumunija postale članice Evropske unije, a da je Republika Srbija snažno na putu evropskih integracija, u čemu ima punu podršku svih komšija. Govoreći o uspešnim projektima u okviru ove evroregije, ona je posebno istakla one vezane za oblast kulture i turizma. Mislim da je malo njih je verovalo u to da će se ta saradnja tako lepo razviti, da će istrajeti 20 godina i da će se uspostaviti takva dobra saradnja između naših zemalja. Tada su samo, niko nije bio član Evropske unije, sada su već dve zemlje, Rumunija i Mađarska, su članice Evropske unije i nadamo se da će Srbija uskoro biti članica i da ćemo mi moći da pomognemo u tom planu Srbije. Na sednici su znak zahvalnosti za doprinos u razvoju Euroregije Dunav, Kriš, Moriš, Tisa uručene plakete bivšim i sadašnjim predsednicima ove Euroregije, nacionalnim koordinatorima i državnim službenicima.